Bio sam zadrugu, samo da znate za 100.000 evra pre godinu i po dana. Ja sam ranije mnogo pljuvao reality show i siguran sam da nikad ne bi ušao u reality. Ali, na primjer, sam razmišljao šta da se desi da mom dobrom ili najboljem prijatelju se dete razboli i da mu treba 50.000 evra za lek, a da meni ponude, ej, uđi, budi tamo 4-5 mjeseci. Da li bi ušao ili ne bi? Ne znam, ne znam šta bi radio. Pa ne bi smeo da uđem, žena bi da bi dao.